Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Ambasade Srbije su u dve velike evropske prestonice u prethodna 24 sata dobile pretnje da će biti meta terorističkih napada, izjavio je ministar spoljnih poslova Srbije Marko Đurić i naveo da po preliminarnim informacijama te pretnje dolaze iz ekstremnih separističkih krugova dela naše dijaspore sa Kosova i Metohije, odnosno od lica albanske nacionalnosti. U saradnji sa drugim evropskim bezbednostnim organima se radi na tome da se ove pretnje preduprede i otklone, ali ovo napominjem zbog toga što neko iz Prištine već godinama sistematski radi na stvaranju klime u kojoj je napad na sve što je srpsko prihvatljivo, rekao je on. Ulaganje u kadar, opremu i infrastrukturu bili su i ostali prioriteti Ministarstva zdravlja. U ovom trenutku u toku je rekonstrukcija i izgradnja mnogih zdravstvenih objekata u Srbiji od domova zdravlja, bolnica, kliničkih centara. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerlek navodi za RTS da je u prethodnim godinama u zdravstvo Srbije uloženo nikada više novca i nabavljeno nikada više aparata od mamografa, rengena, ultrazvukova, magnetnih rezonanci. Ukazuje da će svaki region imati magnetnu rezonancu. Najavio je da će od 8. septembra opet biti organizovani besplatni preventivni pregledi. Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut saopštio je da je na teritoriji Srbije do nedelje registrovano 14 slučajeva obolevanja od groznice zapadnog Nila, to je za 6 više u odnosu na prethodnu nedelju. Na osnovu podataka dostavljenih Batutu, po 4 slučaja su prijavljena na teritoriji Južnobanatskog okruga i grada Beograda, 2 u Južnobačkom i Srednjebanatskom okrugu i po 1 u Severnobačkom i Braničevskom. Sezona transmisije virusa zapadnog Nila u Srbiji uobičajeno traje od juna do novembra. Uprava za poljoprivredno zemljište saopštila je danas da obrazac zahteva za prijavljivanje na javni poziv za zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini jedinice lokalne samouprave i lica zainteresovana za zakup mogu da preuzmu na sajtu te uprave. Kako se navodi, dostupni za preuzimanje su zahtevi za priznavanje prava porečeg zakupa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini po osnovu vlasništva nad poljoprivrednom infrastrukturom i po osnovu stočarstva. Ističe se da je popunjen zahtev sa dokumentacijom potrebno dostaviti najkasnije do 31. oktobra 2024. godine jedinici lokalne samouprave na čijoj se teritoriji nalazi poljoprivredno zemljište u državnoj svojini na kome se nalazi poljoprivredna infrastruktura, odnosno životinje i objekti za njihovo držanje kao i ranijih godina. Elektroprivreda Srbije za sutra najavljuje isključenje struje u Vojki zbog elektromontažnih radova. U vremenu od 8 do 14.30 struje neće imati potrošači u ulicama Radivoja Bukureckog i Branka Radičevića. U petak, dakle 23. avgusta, na teritoriji opštine Stara Pazova biće sproveden tretman suzbijanja larvi komaraca sa zemlje. Tretman će se izvoditi u ranim jutarnjim časovima sa početkom u 8, a obuhvataće lokalitete Stara Pazova, Stari Banovci, Belegiš i Golubince. Za suzbijanje larvi komaraca koristit će se preparat koji nije opasan za pčele, čime se osigurava zaštita ove važne vrste tokom tretmana. Isti predstavlja deo redovnih mera zaštite zdravlja stanovništva i prevencije širenja bolesti koje prenose komarci. Sutra će u 17.30 u prostorijama biblioteke Petar Petrović Njegoš u Novoj Pazovi biti organizovana besplatna likovna radionica prilagođena deci uzrasta od 4 do 14 godina. Radionicu će voditi magistar Marija Gužvica, a svi zainteresovani mali i veliki kreativci mogu se prijaviti za istu ličnu u biblioteci ili putem telefona 062 542 337. Organizatori pozivaju roditelje da ne propuste ovu jedinstvenu priliku za svoje mališane da se upuste u svet umetnosti i da se zabave uz vrhunske mentore i predavače.
Dvostruke šampionke Srbije uzastopno i osvajačice triple krune u prethodnoj sezoni početkom avgusta započele su pripreme za novu sezonu Superligi Srbije. Tim koji je zabeležio najveće uspehe u istoriji kluba praktično je kompletno promenjen. Od prošlogodišnje ekipe ostalo je svega 5 odbojkašica, a dovedene su nove, mlade igračice i Jedinstvo će ove sezone verovatno imati najmlađi tim u Superligi, te sa ovim mladim nadama praktično kreće novi ciklus. Trener Jovo Caković ističe da je pred Jedinstvom dug i nimalo lak put, te da ih očekuje razvoj mladih talenata koji će postati okosnica tima u narednim godinama. Od ove sezone kapitansku traku nosit će Novopazovčanka Jovana Punišić, koja je u prethodne dve sezone imala zapaženu ulogu u osvajanju trofeja. Klub je uložio napore da dovede mlade, perspektivne igračice koje su spremne da preuzmu odgovornost i nastave tradiciju uspeha, a jedna od njih je i 14-godišnja Bugarka Darina Naneva. Darina je proglašena za najboljeg srednjaka evropskog prvenstva u kadetskoj konkurenciji i nju su ove sezone tražili mnogi klubovi, ali ona ipak izabrala Staropazovački. Sezona Superlige Srbije počinje krajem septembra, a pred Staropazovačkim klubom uskoro su i završne pripreme koje će klub kao i prethodnih sezona odraditi na Zlatiboru. Sutra promenljivo oblačno i nestabilno sa pojavom pljuskova i grmljavinom koji će lokalno biti izraženiji uz kratkotrajni grad i jak i olujni vetar u zoni najjačih pljuskova. Najniža temperatura od 16 do 21, a najviše od 29 do 34 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.